Članovi futbalskog kluba Jednota iz Šida zbog aktualne situacije vezane za pandemiju i zabranu okupljanja većeg broja lica ove godine nisu bili u prilici da obeleže 49. godišnjicu postojanja svoga kluba. Ovom prilikom saznajemo kako je nastala inicijativa i kako je klub dobio ime. S obzirom da smo ušli u petu deceniju, praktično 50. godišnjicu osnivanja i rada kluba, moram da kažem prvo da je na godišnjoj konferenciji izabrano novo rukovodstvo kojem ja verujem da će uspjeti ovu godinu prvenstveno na tom zelenom terenu da pomogne da fudbalski klub Jednota ostvari svoje dobre rezultate, a isto tako da napravi dobru podlogu da sljedeće godine kada budemo proslavljali petu deceniju osnivanja kluba organizuje i prikladan svečani jednu svečanu konferenciju kojom bi to i zabeležili. Inače, fudbalski klub Jednota je osnovan na inicijativu jednog dela omladine koji su u ono vreme bili zaljubljeni u fudbal, ali zbog, nažalost, zbog ili na sreću, zbog toga što mnogi fudbaleri nisu imali mesta u fudbalskom klubu Radnički, koji je tada, kažem sada na sreću, imao veoma velike uspehe i borio se za ulazak u visoke rangove tadašnjeg takmičenja, to je bila Vojvođanska i Srpska liga. I ostali su praktično bez mogućnosti da igraju fudbal, a bili su zaljubljeni u to. Onda je ta grupa omladinaca dala inicijativu da se formira fudbalski klub u kojem bi i oni našli svoje mjesto. To je bilo početkom 1971. godine. Inicijativa je podržana. Mi smo početkom godine u Slovačkom domu održali i osnivačku skupštinu i na kojoj je, to sada moram da kažem, bio prisutan i predsjednik fudbalskog saveza, opštinskog fudbalskog saveza Đorđe Grozdanić. I kada je odlučivano o tome kako da se zove fudbalski klub, prva inicijativa je bila da se zove Jedinstvo. Međutim, Đorđe je pitao, kaže, a kako se na slovačkom kaže Jedinstvo? I kad smo rekli Jednota, onda je rekao, pa s obzirom da je inicijativa ovde od Slovaka, da je ova osnivačka skupština se održava u Slovačkom domu, zašto, kaže, ne bi onda imao i ime u onom svom izvornom obliku slovačkom da bude Jednota? Skupština je prihvatila to ime i tako je Jednota dobila svoje ime. Vi ste autor monografije koju ste napisali o ovom klubu i uskoro bi ova knjiga trebala da bude objavljena. Evo kratko šta je sadržaj. Tu će se naći imena, ja vjerujem, 90% onih ljudi koji su u klubu radili, koji za ovaj klub nešto znače. Odmah moram da se izvinem, jer podatke koje sam imao sigurno nisu 100% i još neko ime će se naći koje nije u ovoj knjizi zabeleženo i ja se unaprijed izvinjavam tim osobama, ali verujem da će najveći deo onih koji to zaslužuju svoje ime i naći. Mi smo zamislili da ova monografija u sebi sadrži podatke o osnivanju kluba, radu kluba, podatke o gradnji fudbalskog igrališta Jednote, podatke o radu pionirske ekipe, o radu prvog tima, o radu seniora, o radu kako ih kažu, najstarijih klub, u klubu, onih koji su već napustili i prestali da se aktivno bave fudbalom, a još uvek imaju želju i ponekad zaigraju fudbal, to su veterani.
Verujem da smo iz podataka uspeli da nađemo i ko je igrao za veterane, i ko je igrao za pionire, ko je igrao za prvi tim, ko je igrao za podmladak. Tu će se naći sve godine, odnosno rezultati svih utakmica koje je jednota igrala tokom ovih 50 godina, zatim tabele na kraju polusezone i na kraju sezone, podaci o tome ko je trenirao ove fudbalere, ko je trenirao podmladak, i mislim da će to biti jedan dokumenat koji prvo jednota zaslužuje da ga ima, a mislim da će biti jedan koristan dokumenat i velika uspomena onim koji su svoj deo, odnosno deo sebe ugradili u rad i život jednote. Vama najlepše zahvaljujemo na razgovoru. Fudbalerima kluba Jednota čestitamo 49. godišnjicu postojanja i nadamo se da će za 50 godina, za veliki jubilej, ovaj klub imati proslavu kakvu i zaslužuje.